Put oslobođenja, put povjerenja. Nakon završenog brojanja glasova u Tuzlanskom kantonu, relativni pobjednik izbora je SDP, slijede SDA i PDA. Izborni prag prešle su još i Demokratska fronta, SBB, Stranka za BiH i Naša stranka. Iz DEF-a su već pozvali SDP i ostale stranke da formiraju vlast bez SDA i PDA. Matematički je moguće, da li je načelno i programski, pogledajte u prilogu Vahidina Mujagića. Ako bi se sve stranke koje su ušle u Skupštinu Tuzlanskog kantona ujedinile i u matematičkoj jednačini izbacile SDA i PDA, imale bi 19 ruku, što je dovoljno za natpolovičnu većinu. 19 naspram 16. Iz DF-a su pozvali SDP da naprave građansku koaliciju. Moguće jest, ali da li su druge stranke voljne da to urade, zavisi od njih. Prema građanima Tuzlanskog kantona mi imamo veliku odgovornost da formiramo vlast u što skorijem roku i da se suočimo sa svim problemima koje postoje ovdje na Tuzlanskom kantonu. Iz SDP-a koji je u Tuzlanskom kantonu osvojio najviše mandata, ovakav prijedlog je prihvatljiv. Odluku će razmatrati predsjedništvo početkom naredne sedmice. Ta koalicija je moguća i u svakom slučaju da bismo mi volili, ako bi takav jedan građanske stranke ili stranke ljevice kad bi napravili vlast, mi bi rado pokušali to da radimo. Iz SDA smatraju da bi okupljanje navedenih stranaka u jedan blok koji bi formirao vladu mimo SDA bilo izigravanje volje građana. Pa vidite, ne bi to bilo pametno. Znači, građani su na izborima kazali, izrazili svoju volju, zna se ko su izborni pobjednici na nivou države, na nivou federacije, na nivou Tuzlanskog kantona. Najidealnija kombinacija, odnosno najidealnija koalicija je koalicija Stranke demokratske akcije sa SDP-om uz još neke političke partije koje bi eventualno ušle u tu koaliciju. Analitičari su stava da će DF i SDP teško okupiti sve stranke u koaliciju koja bi pravila vladu bez SDA i PDA. Mislim da matematički teško mogu napraviti većinu u kantonalnoj skupštini, posebno ako imamo u vidu da su neki od tih stranaka već bile u koaliciji sa SDA. Pri tome mislim na Savez za bolju budućnost, Stranku za Bosnu i Hercegovinu. Mehmedović smatra da će se na nivou Tuzlanskog kantona prije desiti koalicija bez SDP-a i DF-a. Prije bih tipovao na koaliciju između PDA i Stranke demokratske akcije, uz eventualno jednu od ovih stranaka koji su već bili ranije u saradnji sa tim strankama. Kontaktirali smo i SBB, čiji predsjednik kantonalnog odbora Bahrudin Hadžefendić nam je kazao kako ih niko nije kontaktirao niti iz DF-a, niti iz SDP-a, ali da su još uvijek stava da će naredne 4 godine biti opozicija. Imajući u vidu da je PDA u izbornoj kampanji podržao Fahrudina Radončića za člana predsjedništva, teško je i očekivati da ove dvije stranke u vlast uđu jedna bez druge. Sretno